Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, svemilosnog, milostivog. Ereitellezi yukezzibu biddin. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Fezalikellezi yadu'ul yatim. Pa to je onaj koji grubo odbija siroče. وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينَ I koji da se nahrani siromah ne podstiče. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ Pa teško klanjačima. أَلَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ Koji su nemarni prema svome namazu. Ellezine hum yuraun, koji se samo pretvaraju. Wa yamna'un al-ma'un, i nikome ništa u naruč ne daju.